Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski obratio se Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, izjavivši da će njegova zemlja izaći kao pobednik i potpuno odbiti ruske napadače. Međutim, potez ruskog predstavnika Vasilija Nebenzije tokom govora ukrajinskog lidera, o kojem bruje svjetski mediji, najbolje govori šta Moskva misli o izjavama Zelenskog. Kao što se moglo vidjeti na snimku tokom govora Zelenskog, ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija demonstrativno je listao svoja dokumenta i gledao u telefon. Jednog dana će u ovoj sali zasigurno biti rešeno da je ruski rat protiv Ukrajine završen i to će se dogoditi ne zato što je neko umoran od rata, niti zato što je neko nešto trampio sa predsjednikom Rusije. Ruski rat protiv Ukrajine završit će se jer će povelja Ujedinjenih nacija stupiti na snagu. Ona mora da deluje. Naše ukrajinsko pravo na samoodbranu će prevladati, rekao je Zelenski. Savjet se sastao na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, prenose mediji.